Direktor američkih obaveštenih agencija, admiral Dennis Blair, izjavio je da bi globalna ekonomska kriza mogla da dovede do političke nestabilnosti širom sveta. Na jučerašnjem pretresu u Odboru za obaveštene delatnosti predstavničkog doma, Blair je također rekao da terorizam i širenje nuklearnog materijala predstavljaju pretnje po međunarodnu bezbednost. Globalna ekonomska kriza mogla bi da ima posledice koje ne bi bile ograničene samo na ekonomiju. Šef američkih obaveštenih agencija Dennis Blair rekao je zakonodavcima da će recesija verovatno podstaći i političku nestabilnost. Naša analiza ukazuje da će ekonomska kriza, ukoliko se nastavi još godinu dve, stvoriti rizik od nestabilnosti koja bi mogla da ugrozi režime. Nestabilnost bi mogla da oslabi nesigurnu kontrolu nad zakonom i redom u mnogim zemljama u razvoju. Meksiko je izložen mogućem dugoročnijem uticaju recesije u Sjedinjenim državama, prema rečima Blaira, dok je do antivladinih demonstracija došlo i u Evropi i u zemljama bivšeg sovjetskog bloka. Blair je međutim istovremeno ukazao da bi recesija uz smanjenje cene nafte mogla da ima pozitivne efekte za Vašington, na primjer u odnosima Sjedinjenih država sa Venecuelom. Sa smanjenjem cena nafte, Venecuela će se također suočiti sa finansijskim ograničenjima. Blair se također osvrnuo na nedavni izveštaj američkih obaveštenih agencija prema kojem je širenje nuklearne tehnologije jedan od glavnih problema. Nažalost, prošlo je vreme kada je samo nekoliko zemalja imalo pristup najopasnijim tehnologijama. Te tehnologije, koje često imaju dvojnu namenu, lako cirkulišu u okviru globalne ekonomije, kao i naučna ekspertiza koja može da ih pretvori u oružje. Blair je ponovio ranije američke tvrdnje da nuklearne aktivnosti Irana nisu namenjene mirnodopskoj upotrebi, kao što Teheran tvrdi. Teheran u najmanju ruku nastoji da održi otvorenu opciju za razvoj nuklearnog naoružanja. Blair je naveo da su antiterorističke operacije u Saudijskoj Arabiji, Pakistanu i Iraku bile delotvorne u suzbijanju aktivnosti Al-Kaide, ali da ta teroristička organizacija i dalje ima uticaja. Al-Kaida je i dalje opasna. Jemen se sada javlja kao poprište akcija džihadista, dok će se sposobnosti terorističkih grupa u Istočnoj Africi također uvećati sledeće godine. Kada se radi o Afganistanu, Blair je naglasio da uspeh akcija protiv ekstremista zavisi od sposobnosti Pakistana da uspostavi kontrolu u plemenskim oblastima duž granice dve zemlje.